Prosječna zarada radnika lokalne uprave Nikšića je 700 eura, a u neto iznosu pojedinačno se kreću od 450 do 1400 eura, kazao je predsjednik sindikalne organizacije organa lokalne uprave Milan Bošković, gostujući u jutarnjem programu. Zakonom o zaradama u javnom sektoru, usvojenom u trećem kvartalu prošle, a čija je primjena počela od 1. januara ove godine, predviđeno je povećanje od 20%. Međutim, 20% nije prihvaćeno, zbog toga je izbrisana u zakonu o zaradama u javnom sektoru stavka pod D koja se tiče lokalne uprave i mi možemo sad direktno pregovorima, znači sa lokalnom upravom, a bit će pregovori na nivou Unije slobodnih sindikata, na nivou Saveza, jer vidim da se tu malo se zbližava to zajedno kod poslodavca, da se to utanači. Ja lično, da vam kažem, s nekih 25% bio bi zadovoljan. Neprihvatanje povećanja od 20% bio je razlog nepotpisivanja granskog kolektivnog ugovora, pa to otvara mogućnost za pregovore. Za lokalne samouprave veoma je bitno da poslodavac je predsjednik opštine. Shodno zakonu lokalnoj samoupravi, reprezentativni sindikat na nivou opštine, što smo mi, bi mogao da s predsjednikom opštine pregovara o koeficijentima i drugim pitanjima i zaključi kolektivni ugovor sa poslodavcem. Bošković ističe izuzetno dobru saradnju sa rukovodstvom lokalne uprave i predsjednikom Markom Kovačevićem, a jedan od rezultata je nakon 12 godina isplata jubilarnih nagrada za 10, 20 i 30 godina. Sad bi se zahvalio sekretaru Šoškiću, pa evo mogu da zahvalim i predsjedniku Kovačeviću koji je odobrio, on ipak potpisuje to, da smo uspjeli u drugoj polovini prethodne godine da isplatimo jubilarne nagrade. Za 10 godina, znači 110, za 20 godina 220 i za 30 godina, znači 330 eura. Vidim, sad sam baš pričao s vašim radnicom ovdje u televiziji, da vi niste još uvijek dobili. Treba, znači, se to aktivirati, evo ja sam tu da budem u pomoć, da, što se kaže, da vidimo da zajednički pokušamo da to sve ostvarimo. Kad je u pitanju zahtjev da zarade budu uvećane 25%, Bošković kaže da naredne sedmice očekuju sastanak sa rukovodstvom lokalne uprave, a insistireći i na rješavanju stambenog pitanja zaposlenih. Ističe da od trenutno u opštini Nikšić 480 stalno zaposlenih, dobar dio nema riješeno to pitanje, a da je posljednji put prije 13 godina podijeljeno 12 stanova. Bošković je pozvao na sindikalno udruživanje kako bi položaj radnika bio što bolji.